Opštinska organizacija Crveni krst, Vrnjačka banja i kompanija Behtel Enka donirali su pakete socijalno ugroženim porodicama na teritoriji opštine Vrnjačka banja. Dobar dan svima. So for the past 3 years, Behtel Enka, we've coordinated and built a relationship with the Red Cross and the communities along the alignment in this important food drive, and we're really excited to be here today to continue that. We acknowledge the importance of, you know, hygiene and food products for our families in the community here, and we're really proud to be part of this. So today, Ingie and I, we're happy to announce that we will be providing 300 boxes of food and hygiene products for 150 families in the Vrnjačka Banja community. So we hope that this food and these products bring some happiness to the families, especially during this time so close to the holidays. So, hvala vam, thank you for having us. Opštinska organizacija Crvenog krsta tradicionalno organizuje humanitarne akcije za Vrnjčane i ima odličnu saradnju sa brojnim preduzećima, među kojima je i Behtel Enka. Drago mi je što su oni prepoznali rad Crvenog krsta i napravili smo jednu saradnju koju su donirali 150 paketa hrane i 150 paketa higijene koje ćemo u ova tri dana da podelimo najugroženim licima na teritoriji Vrnjačke banje. Ovim putem htjelim da izrazim jednu veliku zahvalnost kompaniji i PR menadžerima i naravno i opštini Vrnjačka banja koja je u saradnji sa Crvenim krstom stalno pomaže socijalno ugroženim licima. Kompanija Behtel Enka je izvođač radova na Moravskom koridoru. Dodjela paketa socijalno najugroženijim porodicama je tradicionalna kampanja Behtel Enke, a danas je prvi put sprovedena u Vrnjačkoj banji. Ranije isti tip kampanje je sproveden u opštini Kruševac i opštini Trstenik, a sada kako naši radovi napreduju, sada je na redu došla i Vrnjačka banja. I samo bih želela da se zahvalim opštini Vrnjačka banja. Mi od početka izgradnje Moravskog koridora imamo divnu saradnju sa njima i nadamo se da će tako biti u budućnosti. U naredna tri dana humanitarni paketi hrane i higijene bit će podeljeni socijalno ugroženim stanovnicima opštine Vrnjačka banja.